U Vranju je nakon duge i teške bolesti u 61. godini preminuo Miroslav Stojanović, Miki As, istaknuti privrednik i sportski radnik. U bogatoj sportskoj karijeri imao je niz uspeha na takmičenjima u karateu u bivšoj Jugoslaviji i inostranstvu. Nosilac je crnog pojasa treći dan u karateu. Stojanović je bio jedan od osnivača karate kluba Simpo 1973. godine i trener u istom klubu do 1978. godine. Bio je uspešan poslovni čovek, pionir privatnog preduzetništva u Vranju, otac dvoje dece, dobar suprug i prijatelj.